Organizacijski u principu se neće ništa previše dogoditi. Je li bilo problema? Pa, hvala na tom pitanju. Uvijek je problema što se tiče ovoga organizacijski, nadovezuje se na kriznu godinu. Kakav je bio komentar i u organizaciji i utrke? Pa ovako, bilo je i ove godine znoja dosta, ali u pravu si što kažeš ovoga za organizacija je ove godine... Aj ponovo. Aj ponovo. Dobra informacija. Ako ne, ti pođeš ja pričat. A ja, ne, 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 ne